U subotu, 22. aprila 2023. godine, naša škola je bila domaćin republičkog takmičenja iz ruskog jezika za učenike osnovnih i srednjih škola. 17 osnovaca i 13 srednjoškolaca koji su ostvarili najbolji uspjeh na regionalnom takmičenju danas su imali priliku da postanu najbolji iz ruskog jezika u cijeloj Republici Srpskoj. Takmičenje iz ruskog jezika provođeno je pod budnim okom inspektora prosvjetnog savjetnika za predmetnu nastavu, nastavno područje jezika, gospođe Kristine Mataruge. Prije početka izrade takmičarskih zadataka, učenici i nastavnici su pripremili kratak program dobrodošlice, a potom su učenike i nastavnike pozdravili direktor škole Aleksandar Ristić i inspektorka, prosvjetna savjetnica Kristina Mataruga. Poštovane savjetnice, uvaženi nastavnici i dragi učenici, velika nam je čast pozdraviti vas u ime kolektiva i učenika javne ustanove osnovne škole Desanka Maksimović Stanari, koji je ove godine domaćin republičkog takmičenja iz ruskog jezika za učenike osnovnih i srednjih škola Republike Srpske. Ukupno 17 učenika osnovnih škola i 13 učenika srednjih škola je ostvarilo plasman na ovo takmičenje. Danas su tu sa nama učenici iz cijele Republike Srpske i molimo vas da ih pozdravite jednim velikim aplauzom. Sada će vam se sa nekoliko riječi obratiti direktor naše škole, Aleksandar Ristić, a potom pozivamo inspektora Kristinu Matarugu da pozdravi sve učesnike takmičenja. Svima vam želim dobar dan i dobrodošlicu u našu školu. Izuzetna je čast da budemo domaćini najboljim učenicima koji izučavaju ruski jezik u Republici Srpskoj. Danas vjerujem da je teže nego ikad biti i profesor ruskog jezika, s obzirom da je značajan dio svijeta ustao protiv ruskog naroda i ruskog jezika. Siguran sam da je najbolja poruka svih nas koji volimo Rusku federaciju, ruski narod i ruski jezik, da svojim znanjem i učenjem pokažemo njegov značaj, njegovu vrijednost. Siguran sam da svi vi imate izuzetno poštovanje prema Ruskoj federaciji. Siguran sam da jezik učite ne samo zato što je to predmet u školi, nego da ga učite iz iskrene ljubavi. Tu ljubav prema Rusiji i prema ruskom jeziku osjetit ćete i u našoj školi. Želim vam još jednom dobrodošlicu i svaki uspjeh na današnjem takmičenju i da nastavite sa izučavanjem ruskog jezika, jer je to zaista jedna istinska vrijednost za svakog ko je pripadnik našeg naroda i za svakog onog ko živi u našoj Republici Srpskoj. Želim vam još jednom sreću i svaki uspjeh. Hvala direktoru. Dobar dan svima, još jednom. Drago mi je da sam danas ovdje sa vama i zahvaljujem direktoru Ristiću što se ponudio da ugosti najbolje učenike u Republici Srpskoj na ovom takmičenju danas. Žela bih se zahvalim i lokalnoj zajednici koja je prepoznala da svoju budućnost mora da gradi time što ulaže u mlade koji su ovdje u Republici Srpskoj. Nadam se da ćete danas svi uživati bez obzira kakav bude ishod, jer ste u stvari svi ovdje čim ste i došli i najbolji u poznavanju ruskog jezika. Hvala vam. Jedno od najčešćih pitanja na Google na srpskom jeziku je zašto učiti ruski jezik? Osim činjenice da ruski jezik govori preko 285 miliona ljudi u svijetu, ruski jezik je po zastupljenosti drugi jezik na internetu. Jedini je slovenski jezik koji je i svjetski, zvanični jezik Ujedinjenih nacija. Jedan poznati profesor je rekao: kada govoriš na ruskom, to je kao da pričaš najljepše bajke, pjevaš najljepše pjesme, prodire ti u dušu, dira te u srce. Eto zašto treba učiti ruski jezik.
Naši takmičari su nestrpljivi i vjerovatno neki od njih imaju i tremu. Kako bi se opustili i malo raspoložili, naši učenici i nastavnici su pripremili kratak program. Poslušat ćemo učenika 4. razreda Georgija Marića i učenicu 9. razreda Teodoru Damjanović. Oni će nam se predstaviti jezikom današnjeg takmičenja. Много языков на свете разных. Выучить их все не смог бы я. Все они по-своему прекрасны, в каждом есть изюминка своя. Говорят потише по-французски, по-немецки говорит Берлин. Мне же дорог мой привычный русский. Для меня родной лишь он один. Мелодичный, гибкий и певучий. С детства он меня очаровал. Не зря великим и могучим наш язык Тургенев называл. Развиваясь, быстро и динамично, впитывая разные слова. Новое воспринимал отлично, но и мудрость предков в нем жила. Только нашей русской речью можно Русь привольную воспеть. Будет жить язык наш русский вечно и не сможет вере умереть. Hvala Georgiju i Teodori. Dragi učenici, želimo vam puno uspjeha, a i kod onih kod kojih uspjeh izostane, neka ne budu razočarani, jer su uspjeh već postigli što su time danas sa nama, na republičkom takmičenju iz ruskog jezika. Hvala i želimo vam ugodan boravak u našoj školi. Nakon završene izrade zadataka i usmenog dijela, rada Komisije za pregledanje radova, Komisije za usmeni dio i Komisije za žalbe, postignuti su sljedeći rezultati. A sada ćemo proglasiti pobjednike za osnovnu školu. 3. mjesto dijele Kalina Kovač iz osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj Trebinje i Mila Petrić iz osnovne škole Branko Radičević Bratunac. Ime samo. Pa zato sam i sačekala. Pozivamo i nastavnike mentore Ivanu Šarabu i Katarinu Petrović da preuzmu priznanje.
Drugo mjesto osvojila je Marija Trubić iz osnovne škole Petar Kočić, Sitnica. Pozivamo i nastavnika mentora Darinku Petrović da preuzme priznanje. I pobjednik republičkog takmičenja iz ruskog jezika za učenike osnovnih škola je Martina Sekulić iz osnovne škole Jovan Dučić. Pozivamo i nastavnika mentora Slobodan Nedimović da preuzme priznanje. Čestitamo pobjednicima za osnovnu školu. Vrijeme je da proglasimo pobjednike za srednju školu. Treće mjesto osvojila je Tijana Savić iz gimnazije u Banja Luci. Pozivamo i nastavnika mentora Ranku Spasojević da preuzme priznanje. Drugo mjesto osvojila je Irina Delić iz srednjoškolskog centra. Pozivamo i nastavnika mentora Petku Vidačić da preuzme priznanje. I pobjednik republičkog takmičenja iz ruskog jezika za učenike srednjih škola je Jelena Sandić iz srednjoškolskog centra. Pozivamo nastavnika mentora Mirjanu Trebinjac Bošnjak da preuzme priznanje. Petar Jurošević, takmičenje van konkurencije. Za Školsku TV govorili su pobjednici takmičenja i njihovi nastavnici mentori, a potom i naš Aleksa Vuković i nastavnica Slađana Marinković. Ja sam Martina Sekulić, dolazim iz osnovne škole Jovan Dučić Lamovita. Ja i nastavnica smo se pripremale neko vrijeme za ovo takmičenje i ja sam prezadovoljna svojim uspjehom koji sam osvojila. Dobar dan, ja sam Slobodanka Nedimović, profesor ruskog jezika i književnosti. Dolazim iz osnovne škole Jovan Dučić Lamovita. Danas smo u vašoj školi proveli jedan veoma lijep i prijatan dan u radnoj atmosferi, ali jednom lijepom druženju. Naime, učestvovali smo na republičkom takmičenju iz ruskog jezika. Učenica naše škole osvojila je prvo mjesto, veoma sam ponosna na njen uspjeh. Ovom prilikom želim da se zahvalim organizatorima takmičenja, dakle vašoj školi, Republičkom pedagoškom zavodu i svim učesnicima takmičenja na jednom lijepom druženju, jednoj lijepoj organizaciji, uz poruku da što više učimo ruski jezik, da se ruski jezik vrati u naše škole na velika vrata i da radimo što više na popularizaciji ovog predivnog jezika. Toliko od nas.
Ja sam Jelena Sandić, učenica 4. razreda gimnazije Srednjoškolskog centra Petar Kočić u Zvorniku. Drago mi je što sam osvojila prvo mjesto na republičkom takmičenju, ali mi je još draže što sam imala priliku da se družim sa ljudima koji govore istim jezikom i u bukvalnom i u metaforičkom smislu. To su ljudi sa istim interesovanjima i koji razumiju tu posebnu ljubav koju ruski jezik svakome izaziva. Ja sam Mirjana Trebinjac-Bošnjak, profesor ruskog jezika u Srednjoškolskom centru Petar Kočić u Zvorniku. Drago mi je što sam imala priliku da budem gost u ovako jednoj lijepoj školi kod dobrih domaćina. Naravno da mi je drago što je naša učenica osvojila prvo mjesto. Konkurencija je bila veoma jaka, što se vidi po bodovima. Prva 3 mjesta, razlika je sve po 1 bod. Čestitam svim takmičarima, čestitam organizatorima, zahvaljujem se Republičkom pedagoškom zavodu i osnovnoj školi u Stanarima, koja je zaista, moram još jednom da kažem, bila izuzetan domaćin. Prijatno ste me iznenadili. Hvala i svako dobro vam želimo. Ja sam Aleksa Vuković, učenik sam 9. razreda, idem u osnovnu školu Desanka Maksimović. Danas je u ovoj školi održano republičko takmičenje iz ruskog jezika, na kome sam zauzeo 5. mjesto. Smatram da je to jako dobar uspjeh i drago mi je što se ovo takmičenje baš održalo u našoj školi. Danas je naša škola bila domaćin republičkog takmičenja iz ruskog jezika. Prije svega želim da se zahvalim svim učesnicima, njihovim nastavnicima, a također i savjetnici za ruski jezik, Kristini Matarugi. Još želim da pomenem da su nastavnici ove škole izuzetno pokazali veliku posvećenost i odazvali se i pomogli nam da organizujemo republičko takmičenje. Upućujem čestitke svim učesnicima, posebno želim da pohvalim svog učenika i učenika ove škole, Aleksu Vukovića, na ostvarenom rezultatu i nadam se da ovdje neće prestati njegovo interesovanje za ruski jezik. Naša škola čestita svim učenicima na postignutom uspjehu i izražava nadu da su svi učesnici takmičenja u našoj školi proveli lijep i ugodan dan.